Troxo nastao krajem 2001. godine, osnovan je od strane švedskog biznismena Sama Nurmija sa idejom da softverski razvojni tim iz Srbije pomogne u izazovima koje imaju firme u Evropskoj uniji oko automatizacije svojih poslovnih procesa. Odlučili smo da proširimo naš krug klijenata i da ponudimo naše usluge i drugim klijentima. I od tada smo proširili naše operacije na zemlje poput Norveške, Holandije, Danske, Belgije. I trenutno Troxo radi sa kojih 10-ak odabranih klijenata, zapošljava 25 ljudi i stalno ima na praksi neke studente, tako da ćete u našim kancelarijama uvek vidjeti oko 30-ak ljudi. Naša osnovna delatnost je softverski inženjering, razvoj softvera, konsultantske usluge u oblasti informacionih tehnologija. Troxo ima zadatak, misiju, da pruži najbolje moguće informacione usluge našim klijentima kako bi oni mogli na osnovu naših usluga da ili zarade više ili da uštede, odnosno smanje svoje troškove. Gotovo svi naši partneri su u inostranstvu. Naš najveći partner je pod brojem 1 švedska internet providing firma koja se zove Lupia. Lupia je trenutno i zadnjih 5 godina hosting provider broj 1 u Švedskoj i dalje najbrže rastući hosting provider. Ono što smo mi omogućili jeste da oni upravljaju desetinama hiljada korisnika sa jednim relativno malim timom za podršku. To je jedan od, da kažem, naših najvećih uspeha, a osim toga tu su i naši drugi načelni klijenti poput opet internet firme Network Solutions Norway iz Norveške i hosting firme Duthol iz Holandije, kao i svetske monitoring firme koja se zove Pingdom AB, čije je sedište u Švedskoj. Najveći uspeh Troxo ja uvek gledam iz dva ugla. Jedan je interni i jedan je eksterni. Naš najveći interni uspeh je taj što smo uvek u firmi uspeli da kupimo najbolji tim programera i inženjera. I to je bilo tako od početka firme i to je tako danas. Ako pitate ljude u Nišu koji su u ovoj profesiji, gdje je najbolje mesto za programere, to će biti Troxo. Mislim da su prednosti ti što ima dosta kvalitetnih ljudi, zbog toga što je Niš univerzitetski centar. Moram da kažem da je 2001. do 2004. godine bilo teže doći do boljih ljudi zato što je više ljudi odlazilo iz zemlje, a s druge strane i sa razvojem interneta u Srbiji, sada naročito sa brzim internetom, znanje je postalo dostupnije ljudima, tako da danas možete naći jako dobre ljude ovde u Nišu i okruženju i mi se trudimo da nađemo najbolji i dovedemo ih ovde u firmu. Takođe, postoji druge prednosti kao što su relativno niski troškovi poslovanja. Troxo ima nekoliko pravaca u kojima želi da razvije svoje poslovanje u narednom periodu. Jedan od tih pravaca jeste i razvoj naših novih proizvoda i usluga i ono što očekujemo od Niškog investicionog foruma jeste odgovarajuća finansijska podrška u takvim poslovnim poduhvatima. Troxo će vrlo brzo objaviti svoje strateške planove na sajtu i ono što želimo da definišemo kao naše dugoročne planove jesu ekspanzija na nova tržišta. Tu najpre mislim na tržišta drugih zemalja u Evropskoj uniji. Međutim, možda još interesantnije, ono što želimo da uradimo jeste da počnemo mnogo više da radimo na domaćem tržištu, jer smatramo da su se ekonomske prilike u zemlji promenile i da sada moguće ponuditi poslovna rešenja iz oblasti informacionih tehnologija
firmama i organizacijama u zemlji. Ovo je jako dobra stvar, Proxo, ali i za naše društvo.